Novi most između Semberskih sela Velike Obarske i Gradca olakšaće prohodnost ovim dijelom puta, istakli su mještani ova dva semberska sela povodom početka radova na izgradnji ovog infrastrukturnog projekta. Pa zasigurno će mnogo značiti, ali u pitanju su tri sela koja koriste ovaj most. To je Čađevica, Drgaljevac, Stupanj i Gradac. Početak radova ozvaničio je gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić, koji je istakao da su ovakvi projekti višestruko značajni. Kao što ste vidjeli, mi smo započeli ovdje s proširenjem i izgradnjom praktično još jednog dijela ili novog dijela mosta. Ovaj most je ovdje bio u funkciji više od 35-40 godina kako je napravljen obodni Majevički kanal, a on je napravljen tada ne s namjerom da bude glavni most, nego da bude most koji bi bio samo u funkciji poljoprivrednih proizvođača. Međutim, u međuvremenu se desilo da je to praktično glavni put i glavni most, i njegova širina nije bila adekvatna za prolazak, pogotovo teških mašina poljoprivrednih, a kamiona, autobusa, isto tako veoma teško je prolazilo. Mi smo se odlučili da izdvojimo dio sredstava i da proširimo ovaj most i da bude most normalno. Ovdje smo mi na rasponu 16 metara, morali smo da napravimo veći raspon da bi ne bi bio brana za odvod vode iz grada Bijeljine i sa Majevički obodni voda. I njegova ukupna cijena je 162.000 maraka. Mislim da nije prevelika cijena u odnosu koliko će biti značajna za ovaj dio ljudi, za mjesnu zajednicu grada, za Veliku Obarsku, za mještane koje prolaze ovdje, pogotovo za autobus i djecu koja voze učenike. Izgradnja mosta omogućit će i lakši prolazak poljoprivrednih mašina i pristup ovim selima. Značajan još jednom pogled ovaj autobus koji učenike prevoze, teško su prelazili, pogotovo u zimskim periodima. Zimska služba je teško prelazila da održava ova sela koja sam nabrojao gore, i od čega ovaj kraj živi od poljoprivrede, najtežu je imalo prelazak velikih poljoprivrednih mašina. Oni nisu mogli da koriste ovaj most zbog njegove širine i morali su pojedini poljoprivredni proizvođači da obiđu i po 5-6 km da bi došli do svojih parcela koje su s ove strane mosta ili kontra s one strane mosta. Tako da ovaj most veliki značaj ima. Evo, nabrojio sam tri sela. Veoma frekventna saobraćajnica povezuje više sela na ovoj relaciji i ono što je bilo najveći problem, poljoprivredna mehanizacija i kamioni veće nosivosti nisu mogli da prolaze ovim mostom. Tako da izgradnjom ovog mosta dolazimo u situaciju da se normalno odvija saobraćaj, što će doprinijeti boljem kvalitetu života ovih ljudi na ovom prostoru. Ipak most nije značajan samo za mještane. Zbog takozvani nezgoda saobraćajni na području magistralnog puta Brčko-Bijeljina, ovo se koristi kao bypass da ide Drgaljevac, Gradac, Obarska, Bijeljina. Znači, istog je mnogo značajan. Radove izvodi preduzeće Bijeljina put, koji očekuju da će ovaj posao završiti prije roka. Mi u pozicijama radova angažujemo od 10 do 15 radnika. Ugovor je na 162.000 maraka. Radi se o mostu, kao što ste vidjeli, na lokalnom putu L17, i naš rok je 31.12., ali s obzirom da taj posao ćemo vjerovatno završiti u roku od 90 dana od dana početka. Raspon mosta je 16 metara. Mještani ovih semberskih sela dodaju da je infrastruktura u ovom dijelu Semberi u velikoj mjeri izgrađena, ali ostaje još nekoliko projekata koje bi u narednom periodu trebalo realizovati. Na ovom našem dijelu Semberije za sad mi imamo dosta izgrađenu infrastrukturu. Ostala nam je rasvjeta još da uradimo malo da radi djece koja idu u osnovnu školu ovdje do 5. razreda, da malo bezbednosti i samu sigurnost imaju kroz tu rasvjetu u poslijepodnevnim časovima, a ono drugo mi smo prilično dosta uradili na ovom području. Inače, za izgradnju putne mreže na području grada Bijeljina u ovoj godini planirana su sredstva od 1,2 miliona maraka. Prema programu realizacije sredstava i poslova za asfaltiranje puteva i ulica, grad Bijeljina je planirao 294.000 maraka, a građani bi učestvovali sa 126.000. Ukupna dužina saobraćajne infrastrukture iznosi 409 km, savremeni kolovoz je 307, a 102 km odnosi se na lokalne puteve. Gustina kategorisane putne mreže u opštini je 42 km na 100 km, što je iznad prosjeka u Bosni i Hercegovini.